Dobar dan, hvala svima, pre svega organizatorima što se trude da ono što je najbolje od Srbije i što potrošači prepoznaju donesu u nekom pravom svetlu. Blic je prošle godine proslavio 20 godina rada u Srbiji i mogu sa ponosom da kažem da smo ostali verni od prvog dana svojim čitaocima i drago mi je da je to prepoznato. Živimo u vremenu kada lažne vesti preovlađuju, to je trend u celom svetu, kako u Americi, tako i kod nas, i znam koliko je teško prepoznati prave vrednosti u medijima. Zato pre svega hvala našim čitaocima. Hvala i vama.